أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقال ربنا في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, koga naš gospodar uputi na pravi put, zaista je upućen, a koga ostavi u zabludi, nećemo naći nikoga ko će ga na pravi put uputiti, svjedočim da nema drugog istinskog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed alejhi salatu wa salam posljednji Allahov poslanik poslan sa istinom. Uzvišeni plemeniti kazao je svoje plemenitoj knjizi o vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. Zatim, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Zahvaljujem Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je poživio na din imanu, sakupe na ovom bareć mjestu da nastavimo govoriti o veoma važnoj temi, o najboljoj generaciji, generaciji koja se neće pojaviti nikada, znači poput nje, do sudnjega dana. Generacija koja je živjela u vremenu poslanika alaihi salatu wasalam, generacija koji je odgojio poslanik alaihi salatu wasalam, generacija koja je osnažila vjeru, osnažila poslanika, žrtvovala svoj život, svoj imetak, sve što su imali na Allahom tebareke ve ta'ala putu. Zato se naziva zlatna generacija, neponovljiva generacija, velikani ummeta. Znači nikada ni jedan pojedinac koji dođe nakon njih do sudnjega dana neće biti poput najslabijeg od njih, makar znači bio najbolji. Mada postoji kod ehli sunneta jedan dio učenjaka koji smatraju da pojedinačno nekada može biti neko bolji iz određenih generacija od onih koji nisu, znači, koji su prihvatili din, odnosno vjeru, nakon oslobođenja Mekke. To je jedan mali broj učenjaka koji smatra, međutim, većina, znači ogromna većina učenjaka smatra da nikada niko ne može biti bolji u umetu, bilo kakav pojedinac da se pojavi, poput, na primjer, Omer ibn Abdulaziz i slični, znači njemu, da se pojave ne mogu biti bolji od onih koji su samo jednu sekundu vidjeli poslanika alejhi salatu vesselam, povjerovali u toj sekundi i preselili na istinu, odnosno preselili na iman. Dosta smo dosta toga kazali, očera sa kobo da nastavljamo se družiti kroz ajete i hadisa poslanika alejhi salatu vesselam koji ukazuju na vrijednosti, na vrijednost ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Taymije rahmetullah alih je kazao da Šabi, rahimahullah, jedan učenjaka, najbolje poznaje Rafidije. I kaže dalje, i oni koji su bili od učenjaka i živjeli u Kufi, oni su najbolje poznavali Rafidije. I zato smo prošli put kazali da je Šabi govorio Maliku, o Malik, zaista su, šta? Malo prije si naveo. Zaista su Židovi i kršćani bolji od Rafidija u jednoj stvari. Pa kada upitaš Židove ko su najbolji kod vas u vašoj vjeri, oni odgovore da su to drugovi Musa alejhi salatu vesselam koji su stali uz njega, ojačali, osnažili, povjerovali. Prvi znači. Kada upitate kršćane koji su kod vas najbolji, reče da su to oni koji su bili učenici Isa alejhi salatu vesselam. A kada upitaš Rafidije, ko su najgori ljudi u vašoj vjeri, kazat će drugovi Muhammeda alejhi salatu vesselam. Razumijete?
I zato kaže Imam Ibn Tejmije rahmetullah alejhi da je Šabi njih najbolje poznavao. I zato Šabi je u svom vremenu izrekao mnogo, mnogo znači poznati izreka koji učenjaci ehli sunneta i dan danas znači prenose govore i po istim rade. U jednoj od takvih izreka je kazao, upozoravam vas na pripadnike koji slijede svoje zablude i prohtjeve, strasti, općenito. Na sve takve Imam Šabi upozorava umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim kaže, najgoriji od njih su rafidije. Najgoriji od njih su rafidije. Pa kaže, nakon toga, oni u islam nisu ušli iz straha i ljubavi prema Allahu njegovom poslaniku. Znači, iz mržnje i prijezira prema muslimanima. Zato kaže u nastavku, dugačak je znači njegov govor, zato je Alija radi Allahu u svom vremenu spalio. Razumijete? To je bio početak njihovog djelovanja. A danas pogledajte šta čini. Zato su oni najveća opasnost za umet poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo govorili otvorenim i znači vidljivim i nevidljivim neprijateljima za ove jasne. Svima nam je jasno da su oni koji se bore protiv vjere i njenih sljedbenika, ali ovi koji su skriveni i koji se kriju iza imena i koji se kriju iza simbola i koji se kriju znači iza raznih stvari, oni su daleko gori po umet poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Ibn Tejmije rahmetullah alejhi, rafidije su od svih ljudi, znači od svih ljudi, osobe koje najviše poriču i negiraju istinu. Od svih ljudi, znači, ne samo da oni poriču i negiraju, nekada čovjek može negirati iz neznanja istinu. Ibn Tejmije kaže, namjerno negiraju i poriču istinu. Tako su stvari jasne. Jedna od tih činjenica, na primjer, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u više hadisa, više rivajeta, obradovao desetoricu džennetom. Oni od tih 9 ashaba mrzi. A jednog samo su prihvatili. I samo jednog cijeli. A to je Alija radijallahu anhu. Znači, istina je jasna i tako ćemo vidjeti da ajeti koji ukazuju na vrijednost ashaba, koje ćemo čeras namjestiti, koje ćemo navoditi, su tako jasni. Ali oni kada čuju te ajete, neće da vjeruju. Iskreću, izvrću, negiraju i odbijaju istinu. I onda se nameće pitanje svima nama, kako onda mi možemo biti poput njih ili kako mi njih možemo oslovljavati, nazivati braćom, kako možemo napraviti neko jedinstvo. Danas, znači, muslimani kroz stoljeća pokušavaju neko jedinstvo, neki savez da se zbliže s njima. A to će pokušati svaka ona osoba koja ne zna suštinu njihovog vjerovanja. Osoba koja nije bilo mogućnosti da uči, koja nije bilo mogućnosti da iščitava, da čita, poput ovih naših prostora. Na našim prostorima toliko nedostaje tih informacija. Jer kroz stoljeća nikada niko nije se pojavljivao ovdje i tvrdi ovo što su oni tvrdili. Međutim, sada, nakon rata, oni su se pojavili. I oni se pojavljuju i svaki dan su snažni i jači. Mi ovim ne želimo da, znači, uveličavamo njihovu davu, da su toliko snažni, toliko jaki. Dava, znači, da kažemo, selefijska dava je najjača na ovim prostorima. I hvala Allahu Dželešanu koji je učinio da to tako bude. Ali oni pokušavaju, znači, kroz razne načine, sve što je moguće da koriste, koriste metoda. Da bi dostavili ono na čemu su oni. I vidimo da ima puno onih koji prihvataju, koji su borci, ne znajući zašto se bore. A najlakše je kazati, mi volimo porodicu poslanika, ali sallallahu alejhi ve sellem. I onda osoba koja nema znači znanja, šta se krije iza takve značene parole ili takve neke izreke ili takvog uvjerenja, naravno će kazati da voli i da slijedi i da je to nešto što najviše cijeni u životu. Porodicu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, to ono što oni prikrivaju je daleko, znači, gore od ostalih koji pozivaju svoje uvjerenja. Jer čovjek kada je na zabludu, kada je na stranputicu, kufru i nevjerstvu,
lako ćeš mu objasniti on na stranputici, kuranskim ajetima, hadisama, kada ti on počne citirati određene tekstove koji su po svemu sudjeći, znači same šubhe, ne možeš to tek tako ostraniti od njega. I zato čovjek treba na početku, kazali smo da je od velikog džihada boriti se protiv takvi i riječima i djelima, da se ta dava zaustavi, da ne nađe plodno tlo na ovim prostorima. Jer što više čovjek šuti i ne bavi svojim problemima, oni su sve snažniji, sve jači i slobodniji. Razumijete? Međutim, kada naiđu na otpor, kada naiđu na snagu, kada naiđu na šarijaske tekstove, Kur'ana i sunneta, kada se narod osvijesti, on neće moći probacivati svoje parole i svoju pogrešnu ideologiju, odnosno nevjerstvo koje se krije iza njihovog uvjerenja, a misle da su neistini. Allah Đelešanu u suri Feth u 29. ajetu kaže: Muhammedun Rasulullah. Uistinu je Muhammed Allahov poslanik. Allah Đelešanu jasno ukazuje da je Muhammed a.s. Allahov poslanik, a ne kako kažu šije, rafidije, da je melek Džibril pogriješio kada je dostavio objavu, pa umjesto što je dostavio Muhammedu, trebao je Ali. Allah Đelešanu demanti jasno kaže da je Muhammed Allahov poslanik, niko drugi, Muhammed. Zatim u ovom ajetu Allah Đelešanu opisuje njegove sedbenike. Kad kažemo njegove sedbenike, mi ako povoda svi nastavimo da budemo sedbenici poslanika alejhi salatu vesselam. Ali ovdje su prvenstveno opisani ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne ovi danas, nego prvenstveno ovi danas ulaze. Ali oni koji su tada opisani da su uz vjerovjesnika i da su povjerovali, to su bili ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wallazina ma'ahu ash-shida'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Prvo svojstvo koje Allah Đelešanu opisuje, da oni koji su oko poslanika, koji su uz poslanika, koji su povjerovali, oni su žestoki prema nevjernicima, a blagi su međusobno. I zato ćemo vidjeti jasnoću hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji ćemo citirati na kraju predavanja, koji se povezuje sa ovim kuranskim ajetom. Oni su samilosni međusobno, ali su žestoki prema nevjernicima, prema neprijateljima Islama. Svi oni koji pokušaju nasrnuti i udariti na muslimane, oni su spremni da uzvrate u bilo kakvom stanju, u bilo kakvom halu. Zatim kaže Allah Đelešanu: Tarahum ruk'an suđada. I ti ćeš vidjeti da su oni ti koji obavljaju ruku, namaz u potpunosti i seđdu, padajući Allahu tebareke ve ta'ala, znači na seđdu. To su ti koji su predani Allahu tebareke ve ta'ala i koji su uz poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Oni ne samo da čine ruku, da čine seđdu, da su predani Allahu tebareke ve ta'ala, nego žude da steknu Allahu tebareke ve ta'ala dobrotu i njegovo zadovoljstvo. To su ashabi koji su žudjeli da steknu Allahu tebareke ve ta'ala neizmjernu dobrotu i njegovu tebareke ve ta'ala i njegov ridvan. Wa ridvanullahi ekber. To je nešto najveće što može vjernik dostići u džennetu. Allahu zadovoljstvo. A oni ashabi radijallahu anhum su stekli Allahu tebareke ve ta'ala zadovoljstvo. Još dok su bili na dunjalu. Zatim Allah Đelešanu je opisuje pa kaže: Simahum fi vujuhihim min athari sujud. I vidjet ćeš tragove na njihovim licima od seđde. To su bila sahab poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ovdje učenjaci kažu, zato čovjek koji obavlja noćni namaz, primijećeš da je njegovo lice svijetlo, da je blistavo. Znači svaki onaj koji obavi noći namaz, kijamu lejt, sutredan kada se probudi, kada se počne družiti sa narodom, uvidjet ćeš i vidjet ćeš da je njegovo lice posebno. To su znakovi koje Allah tebareke ve ta'ala daje vjernicima. Zalike mesalum fi taura. I to je njihov opis u Tauratu. Oni su nagoviješteni
da će doći i da će imati takav opis. Zato Malik, rahmetullah alejhi, kaže, do mene je dostiglo, prenijeli su mi da su određeni kršćani, kada su vidjeli neke od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme u trenucima kada su oslobađali Šam, da su uvidjeli u njima tragove i znakove, kaže, koji su nagovještavali u njihovim predajama da će se takvi pojaviti koji će biti daleko bolji od drugova Isa alejhi salatu vesselam. I zaista ima hadisa koji precizno govori o tome. Znači, oni sami su priznali kada su imali, znači, mogućnost da vide i da se susretnu sa nekim od ashaba, da su u njima vidjeli tragove koji ukazuju da su daleko bolji od drugova Isa alejhi salatu vesselam. I ashabi su po iđmau najbolji narod, najbolja generacija i najbolji ljudi nakon koga? Nakon vjerovjesnika. Nakon vjerovjesnika. Najbolji. I niko nikada se neće pojaviti sličan ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellema. Zatim Allah dželešan navodi da su opisani također u Injilu poput stabljike iz koje iznikne dio, pa on postaje snažan, jak, da on prilikom, znači, dok stasava i dobiva snagu, zadivi koga? Samog sijača koji sije. A zašto je to? Allah dželešanu kaže lijagiza bihimul kufar. Pogledajte, ovdje ima Malik zaključuje zbog ovih riječi. I kako bi oni, odnosno kako bi Allah učinio da ta skupina vjernika prouzrokuje šta? Srdžbu nevjernika. Kako bi on, tebarek ve taala, razljutio nevjernike. S kim? Sa ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato ima Malik na osnovu ovog dijela ajta kaže da onaj koji mrzi i prezire ashabe, da je takav nevjernik. Jer onaj u kome izazovu ashabi srdžbu i ljutnju, da preziru i mrze, to su nevjernici, kako je opisano ovdje u kuranskom ajetu. Pa oni koji mrze ashabe, jer njihova pojava, slušanje o njima izaziva srdžbu, ljutnju kod tebe prema njima, ah, i da znaš, po kuranskom ajetu, kako kaže ima Malik, taka osoba, jer takva osoba nije vjernik. Zatim Allah dželešanu opisuje završetak ovog kuranskog ajeta, šta je se obećao takvima. Kome? Znači, ovdje govor, cjelokupni govor je o ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže: "Va'adallahu alladhina amanu wa 'amilu s-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima." I Allah dželešanu je obećao onima koji vjeruju, a to su ashabi, jer su prvi povjerovali, prvi su bili tu, a inače ulaze, znači, ovdje i svi drugi vjernici. Ko bude, znači, vjerovao i dobra djela radio, oprost, magfirat i veliku neizmjernu nagradu. Zato kažemo, kako kaže Imam Šabi na drugom mjestu, kao uvidio sam da su najgluplji ljudi rafidije. Znači, pred ovako jasnih ajeta koji govori, ili koji, znači, ovakav ajet koji govori o ashabima poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i na kraju da Allah dželešanu obećava magfiret i veliku nagradu, dođeš i počneš vrijeđati, loše pričati, i ne samo, znači, loše pričati, nego prilaziš veću granicu da tekfiriš i smatraš ih nevjernicima. Gdje Allah dželešanu jasno ukazuje da su oni zaslužili magfiret i veliku nagradu. Zatim Allah dželešanu kaže: "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari wal-ladhina ittaba'uuhum bi-ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa 'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-'azim." Ovo je jedan od najjasnijih ajeta koji govori i obuhvata i ensarije, odnosno muhajire i ensarije. Muhađiri koji su povjerovali, učinili hidžru i borili se na Allahovom putu. A ensarije koje su prihvatile muhađire i poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pomogli, sve su dali od svog imetka što su imali da bi osnažili din.
I Allah Đelešanu ovdje ukazuje da je on zadovoljan sa prvim muslimanima i od muhađira i ansarija, sa svima njima. Ne samo da je Allah Tebareke ve Teala zadovoljan njima, nego su i oni zadovoljni Allahom Tebareke ve Teala. Jer su radi Allaha sve to učinili, radi vjerije su sve učinili. Radi vjerije su povjerovali, radi vjerije su učinili hidžru, ostavili sve svoje. Radi vjerije su se borili, radi vjerije su puštali svoju krv i umirali za istinu. Radi vjerije su sve svoje dali poput ensarija, da ojača i osnaže din. I oni su zadovoljni Allahom Tebareke ve Teala. I zato je za njih pripremio dženneske bašće kroz koje će rijeke teći, kojima će oni svi skupa vječno uživati i vječno boraviti. Pa kaže na kraju Allah Tebareke ve Teala, a to je najveći uspjeh. To je najveći uspjeh, znači ashabi poslanika alejhi salatu vesselam su doživjeli najveći uspjeh, a to su dženetska prostranstva. I deređe koje su oni stekli u dženetu, oni koji dolaze nakon njih neće moći, znači dostići. Ali je ostalo onima koji dolaze nakon njih da rade poput njih dobra djela, da imaju iman dobra djela, pa i njih očekuje ako Bog da isto tako u dženetska prostranstva iz Allahove neizmjerne milosti je i ta da u dženetu kada uđeš ti ili ja ili bilo ko, ako boda, svi ako boda, Allah Đelešanu će ti podariti toliko prostranstva, ćeš mizasti od onih koji su na najvećim deređama. I nema znači trunke i truni zavisti, nego ćeš pomisliti da si ti na najboljim deređama. I to će biti usađeno kod svakog pojedinca. Tako da ti neće tuga obuzeti gdje su oni na visokim deređama, gdje sam ja, nego ćeš biti ubijeđen da si ti na najvećim deređama. Razumijete? I to opet Allahova Tebareke ve Teala neizmjerna mudrost. Mada znamo da su vjerovjesnici, ashabi poslanika, šuheda, salihun i svi, znači na nekim visokim deređama i da postoje djela koja čovjeka mogu uvesti i učiniti ga na većim deređama, odnosno djela koja su na manjim deređama. Zatim kaže Allah Dželešanuhu, للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله. Ovdje sad ima jedan novi opis ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ulaika humus sadiqun. Ovaj ajet ukazuje na posebnu vrijednost muhađira koji su ostali sve radi vjere. Allah naredio hijđu, oni odmah učinili hijđu. Ispoštovan. I naredbu Allah i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I Allah Đelešanu kaže i siromašnim muhađirima. Pa prvi opis, eladina uhriđu min dijarihim, koji su protjerani, uhriđu, istjerani iz svojih domova, iz svojih kuća. Nisu dobro, oni su protjerani, jer više nije bilo mogućnosti da se opstane tamo. Oni su bili do zadnjih trenutka, dok se je moglo, znači, spovijedati vjera. U smislu kakvom su oni to činili, međutim, kada je došlo do tih takvih situacija i teški, došla je olakšica od strane Allaha Tebareke ve Teala da izađu i da napuste. I prilikom izlaska, vi znate i sve vam je poznato da su određeni bili primorani da ostave sve što su imali od imjetka u zase. Nisu im dozvoljavali Kurešije da iznesu to. Pa i zadnji fenik, što se kaže kod nas, su morali ostaviti. Subhana, zamislite tog iskušenja. Čovjek i pomisli, izlazi, ali će ponijeti imjetak. Pa će se pomoći s tim imjetkom, jel? Međutim, taj imjetak te oduzme. Ali ta iman, ta jačina imana, subhanallah, je bila spremna da i metak i zadnji, znači, ostaviš radi Allaha Tebareke ve Teala i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Yabtaguna fadla min Allah. I njihov odlazak i ostavljanje Mekke nije bilo znamo što su primorani, nego su on takvim postupkom, tom hijđrom, priželjkivali Allahovo Tebareke ve Teala zadovoljstvo. Pogledajte, znači, nema djela
I neće ti djelo biti prihvaćeno kod Allaha te bareke ve taala dok ne bude se podudarilo sa praksom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, dok ne bude iskreno ima Allaha te bareke ve taala. Njihova hidžra, kako Allah dželešanu opisuje, pogledajte, Allah dželešanu nam razotkriva srca i nijete ashaba, jebtegun, žudjeli su, tražili su Allahu te bareke ve taala zadovoljstvo. Nije to moram izaći, primoran sam, nego tim što si u takvoj situaciji treba prijeći 400 km pješačenja preko pustinje koja je užarena, vruća i topla i nije lahka za prijeći u autu koji ima klimu sada. Pogledajte hađi kako kaže, ono, autobus malo gužva, jaj kad ulaz u Mekku, od Medine do Mekke, stvarno, znate kada je zastoj, to je baš napor, a znači ste pješačiti, nimaš vode, i ako je nađeš, dobar si. Usto nemaš hrane, nemaš ništa. A oni su u tom trenutku žudjeli za Allahom te bareke ve taala zadovoljstvom. وَيَنْصُرُونَ اللَّهَ وَرَسُولَ I oni su ti koji žele i žudi da pomognu i Allaha te bareke ve taala i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I onda dolazi jedan najveći opis ashaba kojima Allah dželešanu opisuje ashabe. A to je da kaže Allah dželešanu ulaike humus sadikun. I oni su iskreni ili iskreni. Šta znači iskreno ovdje? Iskreno u svom vjerovanju, u svojoj vjeri. Allah im potvrdio da je njihova vjera iskrena, u ima lata, bar kva potpuna. Nema sumnje, nema primjese ove ili one. Nema ono što utječe na vjerovanje njihovo. Oni su iskreni u svom vjerovanju. U obožavanju Allaha te bareke ve taala, u svojim postupcima, u svemu što čine, čine to radi Allaha te bareke ve taala. Potpuno, znači, su bili iskreni u tome. Garancija i opis je došao od koga? Od Allaha te bareke ve taala. A zamislite Rafidije i Šije šta kažu. Kako opisuju ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem? I da su lažljivci, i da su ovakvi, da su dvoličnjaci, da su munafici, da su ovakvi, da su onakvi. Allah dželešanu opisuje muhađire, a muhađiri su od muhađira i ko? I Ebu Bekr, radijallahu anhu, i Omer, i Osman. Znači velikani ummeta i mnogi drugi ashabi, ali su ova trojica nama onaj, najvažniji da ih spominjemo, jer kada njih sruše, kako onda? Ona je lahko srušiti i ostali. Razumijete? Allah dželešanu opisuje ashabe, vidjet ćemo znači, u sljedećim ajetima o kojem se broju ashaba radi, Allah dželešanu kaže da je zadovoljan njima. I onda vidimo očitu zabludu svih onih koji pokušaju udariti na čast ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim kaže Allah dželešanu sure Al-Anfal u 74. ajetu وَالَذِينَ آمَنُوا وَحَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ I oni koji su povjerovali, i koji su učinili hidžru, i koji se borili na Allahovom te bareke ve taala putu. Ovaj prvi ajet govori o muhađirima. U nastavku ajeta Allah dželešanu opisuje ensarije. وَالَذِينَ آوَوُوا وَنَصَرُوا أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا Nastavak ajeta. Zatim kaže lahum magfiratu wa rizqun karim. I oni koji su nakon ovog prvog ajeta, a i oni koji su ih prihvatili i dočekali, osnažili i pomogli, svi su oni mu'minune haqqa, istinski pravi vjernici. Svjedočim da Allah te bareke ve taala. Znači, pogledajte šta Allah kaže za ashabe i muhađire i ensarije. Ovi kažu, nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gotovo svi ashabi su se odmetnuli. Postali šta? Odmetnici, nevjernici u vjeri. Allah dželešanu sve znajući, Kur'an je objavio svog apsolutnog znanja. Znao je šta će se dešavati i kako će okončati. Zašto nije rekao za one koji su umrli na kufru? Zašto se ne spominju ajetima da su dobri, da će dobro proći. Jer Allah dželešanu došao je Kur'an do nas sveznajućeg, svemoćnog, Allah subhanahu wa ta'ala. I Allah za njih garantuje su vjernici, svi. Istinski, pravi vjernici. Zatim kaže da sve njih očekuje magfiret,
Makfiret, pogledajte, lehu makfiret. Dešavalo se nešto nakon smrti poslanika sallahu alihi veseleme, ali Allah je obećao makfiret takvima. Čovjek kada savlada ove ajete u ispravnom značenju, ispravnom tumačenju, onda će mu biti lako da shvati i razumije one nesuglasice koje su došle nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme između ashaba gdje su neki preselili na Allahov te bareke ve taala put. Da je makfiret i prema katilu i maktulu, i onome koji je znači bio ubica, a i onaj koji je ubijen. Da je Allah obećao njima makfiret i rizq, obskrbu, posebnu kod Allaha te bareke ve taala, misli se na posebnu nagradu, na posebnu nagradu. Zatim kaže Allah dželešanuhu u suri Feth u 18. ajetu: "Laqad radijallahu anil mu'minina iz yuba'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba." Allah je zadovoljan. Laqad radijallahu. Allah je zadovoljan. Pogledajte što Allah šta kaže. Allah je zadovoljan sa svim vjernicima koji su ti dali prisegu ispod drveta. Znate li koliko je ashaba bilo u tom trenutku? I gdje je to bilo? Znači, ovo drvo se nalazi na Hudejbiji, odnosno nalazilo se tamo. Iz Omerove radijallahu mudrosti, jer je naredio da se ono posjeće. Zbog čega? I straha da ne bi ljudi uhvatili, obožavali nakon smrti poslanika i ovih dobrih generacija kada nestanu oni koji ukazuju na pravi put. Kao što se danas dešava. Pogledajte da sada znaju ovi koji obožavaju kamenje i drvijeće da ovo drvo postoji, što bi radili. Pogledajte na Homeini ovo mjesto vi šetanje što radi. Odlaze tamo i čini je sređu gdje on sjedio. Gdje on sjedio? Znaju se Homeini. Što bi tek radili? Znači, zabludile grupe i skupine da postoji ovo drvo gdje su ashabi dali prisegu beju Allahovom poslaniku sallallahu alihi vseleme da će se boriti protiv mušrika. U tom trenutku, kako istoričari prenose, je bilo 1400 ashaba za koje Allah Dželešanu kaže da je zadovoljan njima. A oni spominju 7 dobrih nakon smrti. 7. Pa nekad povećaju na nekim mjestima, nekad smanji i umanji. A sve ostalo je prekriženo kod njih. Allah Dželešanu kaže da je zadovoljan sa muslimanima, svim vjernicima, mu'mini. Ovo opisuje su to vjernici, mu'mini, koji ste dali prisegu ispod drveta na Hudejbiji. I da je Allah Dželešanu nakon toga opisuje, u tom trenutku spustio sakine, smirenost na njihova srca i nagovijestio skoriju pobjedu koju će im podariti. Koja je ovdje pobjeda koja je nagoviješena u kuranskom ajetu? Pobjeda ovdje, Jelašan kaže, u athabahum fethan qariba, misli se na Hajber. Na Hajber koji je, znači, oslobođen 7. godine po hijri, u mjesecu Muharramu. I ne samo, znači, pobjedu koju je nagovijestio, nego Allah Dželšanu im obećao i maganim, veliki ratni plijen koji su oni zadobili isto tako na Hajberu. Na Hajberu. Ali nama ovdje šahid da je Allah Dželešanu zadovoljan sa ovom grupom vjernika, a broj njihov 1400 subhana, to je veliki, veliki broj. Gdje je Allah Dželešanu zagarantovao da je on zadovoljan s njima. I ova bej'a se zove kako još u siri? Bej'atu Ridvan. Znači, ovo su informacije da bi imali malo iz sire, iz sire poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U hadisu koji bilježi Hakim, metn hadisa, tekst hadisa glasi: "Men ahabbe qauman hushira ma'hum." Ko zavoli jednu skupinu, jedan narod, bit će proživjen s njim. A mi molimo Allaha dželešanu da nam poveća ljubav prema ashabima poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da nas proživi s njima. U rivajetu kod imama
Taberanija kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Men ahabba qauman hasharahu Allahu fi zumratihim." Ko zavoli jedan džemat, jednu skupinu, jedan narod, Allah dželešanu će ga proživjeti u toj skupini između njih. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je svima nama poznato danas radijallahu anhu, da je došao čovjek kod Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme i upitao ga kada će nastupiti sudnji dan. Pa mu poslanik alejhi ve sellem odgovara, znači direktno: "Znam, ne znam." Nego kaže: "Šta si ti pripremio za taj sudnji dan? Kako su tvoja djela, šta činiš kako bi dočekao taj sudnji dan?" On kaže: "Priznaj, neko mi danas, ja radim, sam najbolji, niko bolji od mene nema." On kaže: "O Allaho poslaniće, nisam pripremio nešto veliko, osim da volim Allaha i njegova poslanika, sallallahu alihi vseleme." Pa kaže poslanik sallallahu alihi vseleme: "El mer'u ma'a men ahab." Čovjek će biti proživljen sa onim koga voli. Kaže Enes, nikada se muslimani u tom trenutku nisu više obradovali nakon prihvatanja Islama, ko u tom trenutku kada su čuli poslanika sallallahu alejhi ve selleme da kaže da će biti čovjek proživljen i da će biti skupa sa onim koga on voli. Mi tvrdimo i vjerujemo i s ponosom iskazujemo da volimo i Allaha i da volimo i poslanika alejhi salatu vesselam i da volimo sve ashabe poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a posebno Ebu Bekra, Omera, Osmana i Aliju, i molimo Allaha dželešanu da nas proživi s njima, da budemo u njegovom društvu, a da udalji od društva ovakvi sve one koji mrze, koji prezeru, koji po lošem spominju i koji žude da unište ono što su oni izgradili, što su usadili i ostavili iza sebe. Zatim u drugom hadisu kod imama Tirmizija šejh Albani kaže da je dobar. Znači ovaj rivajet, ima rivajet Buharije i Muslima koji ćemo navesti. Da je došao Beduin i kazao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme: "El meru yuhibbu qaume." Nekada čovjek voli jedan narod, jednu skupinu. "Valam yalhaq bihim." Ovo "valam yalhaq" učinjaci imaju tumačenje, ali nije imao mogućnost, možemo kazati tako, da se druži s njima. Nekada voliš jednu skupinu ljudi, jedan džemar, jedan narod, ali nisi imao mogućnost da se druži s njima. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, znači ovo je bio upit: "O Allaho poslaniče, šta misliš o čovjeku koji voli jedan narod, ali nije bio mogućnost da se druži s njima? Šta će se desiti?" Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "El mer'u ma men ahabbe jeumel qiyame." Čovjek će biti sa onima koje voli na sudnjem danu. I ovdje mi pričamo pozitivno, znači u ovom trenutku, međutim, ono što je opasnost, da danas mnogi vole one koje Allah dželešanu ne voli, niti ih voli poslanik, niti ih vole vjernici. Ali čovjek slabog imana, voli neprijatelje Islama, spominje ih stalno, znači veliča i slavi, bojat se za takvoga da ne bude na sudnjem danu sa onima, znači proživljen sa onima koje voli. Jer mi treba se natječemo ljubav prema onima koje Allah dželešanu voli i koje Allah dželešanu cijeni, o kojima je dobro kazao, koje je pohvalio u Kur'anu i u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Zatim u hadisu Buharije i Muslima stoji isto tako, znači da je čovjek upitao poslanika sallallahu alejhi ve selleme: "Šta će biti, ili šta misliš o Allahu poslaniće, za onoga koji voli jedan narod, volam jelhak bihim." Ovdje učenjaci kažu da se misli da nema znači znanja poput takve osobe. Znači, voliš nekoga jer posjed određeno znanje. Voliš nekoga jer ima dobra djela, velika, krupna djela koja ti nemaš. Ti si miskin, slabašan si, nisi jak, nisi moćan. Ovaj alim prestigo te, preteko te u svemu, razumijete? A voliš toga alima, ali nemaš njegova djela. Pa kažu da ovdje, znači ova osoba pita za osobu koja čini određena djela koja on ne čini. Da li će biti skupa?
I kažu da solje također može onaj, imati značenje da si želio da budeš u njegovom društvu, a nisi bio u mogućnosti. A čuo se njemu da je bio dobar, pa poželiš. Ko sad, da sam bio sa Halid ibn Velidom na tom i tom mjestu, razumijete? Iz velike ljubavi prema njemu. Ali znaš da ga ne možeš dostići. Ali ga voliš i cijeniš i cijeniš ono što je uradio, ali ti si nemogućnost, znači nisu mogućnost da to učiniš. Pa kaže jedan učenjac također može imati značenje, nisi ih vidio, te osobe. O njima, znači, plaho lijepe stvari čuješ i slušaš, poželiš da si s njima, nisi ih vidio, znači ne vidiš ih. Nisi imao mogućnost da ih vidiš, ali bi volio biti s njima. Znači ovdje, prije svega svima nama na prvom mjestu trebaju biti za koje, znači, nismo vidjeli, koje nismo bili u stanju da vidimo, a koje volimo i cijenimo sa sahabe, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prije svega poslanik. A onda dolazi radosna vijest poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da će čovjek biti sa onim koga voli. I zato su se muslimani tada obradovali, jer su znali da je poslanik na velikim deređama. I da među njima ima, u jednoj predaji, kod Enes kaže, tako mi Allah, volim Allah i volim Ebu Bekra i Omera. Nakon toga. Jer je uvidio da ne može sustići poslanika, niti može sustići i preteći Ebu Bekra, niti Omera. Da će on biti na visokim deređama. Ali iz ljubav prema njima, a iz milosti i rahmeta Allah, tebareke ve taala prema nama, omoguće svima nama da možemo biti u društvu takvi. Da ih možemo zijarati, da možemo osjetiti i da ih možemo vidjeti. A zamislite tog susreta. Da danas čovjek subhanallah, zato čovjek treba puno da spominje, tu prvu zlatnu generaciju, najbolju, da čita o njima posebno, znači knjige koje govore posebno pojedinačnim ashabima, njihove biografije, jer to nama daje elana da pokušamo, bar u nečemu da ih slijedimo. Ne možemo, znači, u svemu, potpunosti, ali u nekim stvarima koje su nam olakšane. Ovako kada čovjek ne čita, a živi u vremenu gdje je stagnacija velika, znači, gdje muslimani zaostaju, svaki dan je fitna velika, iman slabi, slabo znači da iman oskače. Čovjek mora se vraćati da osnažuje svoj iman, čitajući prije svega i Allahu te barek ve taala knjigu, ali isto tako siru poslanika i siru ashaba, šta su sve učinili, kako su, znači, u određenim trenucima bili spremni da prevaziđu velike određene probleme i kako je Allah dželešanu olakšao, a oni u tom trenutku bili najsretniji ljudi. Pa ćete vidjeti ashabi kada dolazi trenutak da izdiše, zadnji trenutci njegovog života je najsretniji. Kada je ranjen, on je najsretniji, što je to doživio Allah tebareke ve taala. Kada se bičuje, kažnjava, on je najsretniji. Kada udjeljuje, ima Allah tebareke ve taala, on je najsretniji. Pa kada udjeljuje, daje ono zadnje što mu vrijedi, da bi osnažio Allahu tebareke ve taala vjeru. I ne samo to, nego se natjecali da budu najbolji, da budu prvi koji će, kada čuju poziv za određenu stvar, da budu prvi koji će pomoći kod određeni projekat. Prenosi se da Abu Sa'id al-Hudrija radi Allah anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao: doći će vrijeme u kojem će grupe ljudi ići u vojne pohode. Iz ovog hadisa se vidi vrijednost ashaba. Pa kada krenu vojni pohod i napadnu, bit će upitani da li među vama ima ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa će odgovoriti da ima, pa će im Allah dželešanu podariti pobjedu. Pobjedit će bereke ashaba među kome? Koja je generacija, znači, tu koja je doživjela ashabe? Tabiini. Pa će, kaže, ponovo doći vrijeme gdje će grupe ljudi ići u vojne pohode, pa će biti upitani da li među vama ima ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa će kazati da ima, pa će opet pobijediti. Pa treći put poslanik sallallahu alejhi ve selleme nagovještava. Zato kaže Imam Nevi za ovaj hadis, ovo je mu'džiza poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Da je nagovijestio nešto što se uistinu desiti. A s druge strane ukazuje na posebne fadilete ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme i tabiina. I treći put, kad doći će vrijeme, kada će određene grupe ljudi ići u vojne pohode, pa će biti upitani da li među vama ima ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa će kazati ima,
kaže, bit će im data pobjeda. I ovaj hadis je vjerodostojan, bilježi ga i Buharija i Muslim i drugi, znači. U hadisu od Enesa radijallahu anhu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: znak imana je ljubav prema ensarijama. Znači, pokazatelj tvog imana da voliš ensarije. A koliko je danas oni koji mrze, preziru i loše pričaju ensarijama, koji su ojačali i osnažili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim kaže: a znak licemjerstva je mržnja ensarija. I ova predaja se bilježi u Muslimu. U Muslimu. Znači, znak imana, pokazatelj jasin da si uistinu vjernik i da voliš ensarije, a znak tvog licemjerstva, a da nas Allah sačuva toga, je da mrziš i preziriješ ensarije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim u drugoj predaji kod imama Buharije, Al-Bara radijallahu kazao je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: ensarije voli vjernik. Ensarije voli vjernik, a mrzi ih samo licemjer. Allah voli one koji njih vole. A mrzi one koji njih mrze. Jasni tekstov, jel? I kako možeš kazati, moj brat, onaj koji mrzi ensarije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, voli samo vjernik, a mrzi samo licemjer. Allah voli one koji njih vole, a mrzi one koji njih mrze. Allah ih mrzi. I Allah nije s njima zadovoljan. I Allah ih prezire. A voli samo one koji kažu da su sunije. A da bi bio sunija u džematu sunijskom ehli sunneta, moraš voliti sve ashave poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao kaže imam Sahavi: wa nuhibbu. I svi mi volimo koga? Ashabe Rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Sve ashave poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nema razlike, sve njih volimo. Sve ih cijenimo, sve ih poštujemo, za sve njih učimo dovu. I to je akida svakog muslimana, svakog sunije. I zato je drž, se kaže, sunije i šije. Nisu, znači, nema jedan univerzalan naziv za sve nas, nego ipak postoji podjela, bar za ovaj laički svijet, koji nema nekog uvida da kažu šije. Mada oni kada im kažu šije, to je nešto što je lijepo i dobro, jer su to grupe i skupine koje podržavaju određene. Pa tako oni, kada kaže šija, to je nešto što ga veličaš i cijeniš i poštiš takvim izrazom. Jer on vas misli da je on posao to što cijeni Aliju, a ti ga ne cijeniš. Razumiješ, oni su stali uz Aliju radi Alanu. A u stvari oni su rafidije, koji su odbili istinu i koji ne žele istinu. I ne žele ove hadise da prihvate. I zato kažu Buharini hadis, kakvi Buharini hadise? Ne vjeruju. Ove tekstove koje mi čitamo, koje mi vjerujemo, ne vjeruju. Oni imaju svog Buhariju, kafi. Izmišljeni hadis, kaže Ibn Tejmije rahmetullah alejhi. Ne postoji skupina ljudi na svijetu koja ima, znači, toliko malog znanja o hadisima, ocjeni hadisima, senedima, metnu hadisa i ostalo, poput Rafidija. Apsolutno nemaju nikakvog znanja o tome. A ko je to kazao? Neko ko je ekspert u dinu našim, a to je Ibn Tejmije, koji je dobro analizirao njihovo stanje. Kažu da ne poznaju znanje ili nauku o hadisu koji sadrži govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada čuješ takvu rečenicu, bježi bilo kakvu knjigu kada vidiš koju su oni izdali, što su oni nešto napisali, bježi od takve knjige. Jer sadrži samo batil. Nekada citira određenu stvar koja je hak, ali tom istom stvari želi batil. Razumijete? Međutim, u osnovi njihove knjige su sve batil. Nijedna se ne čita, osim osoba koja želi da stekne određeno znanje o onome što oni tvrde kako bi se borio protiv njih. Ali prije toga mora čitati ehli sunneske knjige. Da se tu učvrsti, da svoju akidu izgradi uvjerenju Allahu, poslaniku, ashabima, poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Šta smo kazali prošli put, Ebu Zura, razi rahmetullah alejhi, šta je kazao? Oni žele da nam unište naše svjedoke koji su dostavili, posvjedočili istinu koja se objavljivala u tom vremenu. A to su ashabi. Kada njih srozaju, ostvaruju svoj veliki cilj, a to je rušenje Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
A mi smo prošli put kazali da ashabi u našem uvjerenju, uvjerenju ehli sunneta, svi su pravedni, svi su pošteni. Od svih njih se prihvata i oni potpadaju pod analizu vjerodostojnosti. Od njega se direktno prihvata kada dođe što je ashab poslanika sallallahu alejhi ve selleme, osim što se gleda onaj sened nakon ashaba, može biti znači da ima neku u senedu da je izmislio lažna poslanika sallallahu, ali kad je sened ispravan, a dolazi govor od ashaba, ashab se ne provjerava, se svi nakon njega provjeravaju. Svi nakon njega se provjeravaju. Od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao: Ensarije ne može mrziti čovjek koji vjeruje u Allaha i sudnji dan. Razumijete? Ensarije ne može mrziti čovjek koji vjeruje. Što znači, onaj koji mrzi Ensarije je osoba koja niti vjeruje u Allaha, niti vjeruje u sudnji dan, obračun, polaganje računa i sve, sve, sve. Znači, što dolazi nakon toga. Od Abdullaha ibn Mugafela radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao: Bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala po pitanju mojih ashaba. Bojte se Allaha dželešanuhu po pitanju mojih ashaba. Poslanik posebno nasijet ostavlja da ne smiješ dirati ashabe, da ne smiješ o njima loše pričati, da ih ne smiješ po lošem spominjati. I boj se Allaha slučajno da kažeš nešto o ashabima što ne dolikuje da se kaže. Razumijete? Boj se Allaha. Allah poslanik sa sam kaže, bojte se Allaha, popitaj mojih ashaba. Zatim kaže nakon toga, nemojte ih uzimati nakon mene za ciljeve, za mete, vrijeđajući, psujući, omalažavajući. Govori. Poslanik zabranio. Nakon njegove smrti ne smiješ ashabe uzimati, znači, nešto poput nekog cilja što ćeš gađati, neku metu. O njima samo lijepo, o njima samo lijepo, po lijepom se spominju. I to je akida koju smo prošli put navodili. Zatim kaže, koji zavoli, pa to je uradio iz ljubavi prema meni. Ako voliš Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, moraš voliti njegove drugove. Ashabe koji su bili uz njega. Koji zavoli, zavolio iz ljubavi prema meni. A koji zamrzi, radio je to iz mržnje prema meni. Što znači onaj koji mrzi ashabe poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u istom trenutku mrzi i poslanika, makar to, alejhi selam, makar to ne izgovarao. Jer to njegovo ubjeđenje vodi tome. Ne smiješ živjeti ashabe, moraš ih voliti, moraš ih cijeniti, moraš ih poštovati. Ne smiješ ih mrziti, ne smiješ loše o njima pričati. Pa kaže, ko njih bude vrijeđao, takav vrijeđa mene. Ezijet ashaba, ezijet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim kaže, onaj koji vrijeđa mene, takav vrijeđa Allaha tebareke ve taala subhana. Pogledajte. Kako Allahu poslanik štiti ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A to nije radio po svom nahođenju. To je došao vahij od Allaha dželešanuhu. Da na takav način zaštiti čast i ugled i položaj ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Da kad njih mrziš, mrziš poslanika. Kad njih voliš, voliš poslanika. Kad njih vrijeđaš, vrijeđaš poslanika. Kad vrijeđaš poslanika, vrijeđaš Allaha tebareke ve taala. A mi znamo propis vrijeđanja Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Zatim kaže, ako vrijeđa Allaha tebareke ve taala, za takvog se bojati da će Allah ubrzati njegovu propast. Sve počinje od ashaba. Sve počinje od ashaba. I nakon toga dirneš ashabe, znači kada dirneš njih, dolazi ti propast od strane Allaha tebareke ve taala. I ovaj hadis je znači dobar. Bilježi ga Ibn Hibban, bilježi ga Tirmizi, Ahmed, sam Imam Buhari u svom tarihu i sl. Zatim kaže Ebu Musa radi Allah anuhu, jedne prilike smo klanjali s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem akša namaz, a nakon toga smo kazali jednim drugima, ostat ćemo, sjest ćemo i čekat ćemo da klanjamo jaciju s poslanikom sallallahu alejhi ve selleme. Pa se je poslanik alejhi ve sellem pojavio, pitao, znači da ste ostali tu, jesmo, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem pohvaljujući, dobro ste učinili. A nakon toga
je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pogledao prema nebu, a kaže Musa da je poslanik alejhi ve sellem imao često priliku da potiže svoj pogled prema nebu. A onda je iskazao jedan veliki hadis po pitanju ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, zvijezde su sigurnost za nebesa. Kada zvijezde nestanu, nebesima će doći ono čime im se prijeti. Zatim kaže, ja sam sigurnost mojima ashabima. Kad ja nestanem, doći će mojima ashabima ono čime im se prijeti. A kaže, moji ashabi su sigurnost mom ummetu. Kada oni nestanu, doći će mom ummetu ono čime im se prijeti. I ovaj hadis bilježi Muslim, znači u svojoj zbirci. Ovdje, znači, učenjaci kažu za poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kada je kazao zvijezde su sigurnost za nebesa, da jasno ukazuje kada zvijezde nestanu, do čega će doći? Do cijepanja nebesa, a to je sudnji dan. Tada više nebesa neće postojati. Znači, zvijezde su sigurnost, sve dok ima zvijezda i bit će i postojat će nebo. Čim zvijezde nestaju, tada dolazi ono čime se prijeti, što je nagoviješteno, smak svijeta. Pa kaže nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a ja sam sigurnost mojim ashabima. Učenjaci kažu, dok je bio poslanik alejhi salatu ve selam živ, dok je bio među svojim ashabima, nije bilo razilaženja. Kada dođe do nekih nesuglasica, dođu kod poslanika, poslanik to riješi, sallallahu alejhi ve selleme. Ali kad poslanik nestane, doći će mojim ashabima ono čime im se prijeti. Učenjaci kažu da je nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme došlo ashabima ono čime im se prijetilo. Razilaženje, međusobne nesuglasice koje su izazvale i potezanje sablji. Razumijete, a poslanik je bio štit i zaštita da se to ne desi. Ali nagovijestio kada on ode, da će doći ashabima ono što se je desilo. Došlo je do rideta, do otpadništva u dinu, u vjeri, gdje su mnogi ostavili vjeru. Kad kažemo mnogi, ne ono kako kažu Rafidije, nego mnogi beduini koji su daleko živjeli od Medine poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Takvi su otpali od vjeri, jer su bili tek novi u vjeri. U njihovo srce nije ušao pravi din, pravo uvjerenje koje je ušlo, znači, u srca muhađira i ensarija poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Takvi su ostavili, takvi su ostavili vjeru. Pa su podigli sablje na ashabe poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa je došla fitna zekata. Hoće li dati zekat, neće dati zekat. Pa Ebu Bekr diže vojsku protiv njih. Sve je to došlo nakon smrti poslanika. A poslanik je nagovijestio da je on štita ashabima, a kad on ode, doći ashabima ono čime im se prijetilo. A sad pogledajte, ashabi, moji ashabi su štit mom ummetu. Jer u tom vremenu, iako se desilo to ashabima što se je desilo, oni su bili štit za ummet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer su bili ti koji su posjedovali šarijasko znanje. To kad naiđe problem, nesuglasica, dolazi do ištihada. Dolazi, znači, do onih koji imaju zaista istinsko znanje i po tom znanju sude. I automatski Ebu Bekr rješava situaciju, razumijete, u svom periodu, znači 2 godine njegove vladavine, par mjeseci, sve probleme je riješio. Sve probleme je riješio. Jer mu Allah Dželešanu učinio je tako, znači oni su bili štit. Sekte nisu bile jake, nisu osnažile, razumijete. Nisu imali uticaja u društvu. Ali kad su ashabi otišli poslanika sallallahu alejhi ve selleme, došlo je umet ono čime im se prijetilo. Da su nastale tek tada fitne, smutnje, tek tada su sekte došle do izražaja, osnažile se, ojačale, pristalica, svaka od njih veliki broj je imala, razumijete, to nakon tog vremena zlatne generacije teško više okupiti oko jednog vladara, jednog kitaba i jednog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Sad nam tek postaje jasno šta su značili ashabi u tom vremenu. Koliko bi nam danas pomogli da su ovdje prisutni. Ashabi poslanika sa selema. A njihov nestanak, koliko je, znači, doprinio razdoru
muslimanima, jer više nisu imali autoritete kojima će se vraćati kao što su bila ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovdje ćemo stati ako boda, sljedeći put ćemo nastaviti. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nagovijestio ove fitne i ova iskušenja i ove sekte kada je kazao moj će se umet podijeliti na 73 skupine i sve će u vatru. Znači sve će u vatru osim jedne, osim one koja bude on, na onome na čemu sam ja i moji ashabi. Znači ovo je rivajt Tirmizije i šejh Albani kaže da je Hasan, da je dobar. I onaj poznati drugi rivajt koji je vjerodostojan. Znači Hasan koji je dobar je se spominio ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato je na nama velika obaveza da upoznamo taj put, da upoznamo tu zlatnu generaciju, ono što je njima doprinio da se izvuku iz nesuglasica, iz belaja i nedača, da i mi, znači, nakon toga možemo se izvući iz naših nesuglasica i naših nedaća, naših problema. Molim Allah te barek ve ta da nam poveća ljubav prema ashabima poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da ih cijenimo, da ih poštujemo, da ih po dobru spominjemo, a da uništi sve one koji loše pričaju, loše govore i koji se bore protiv onoga na čemu su bila ashabi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Subhanekallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.